Biračka mjesta sva su otvorena u 7 sati jutros i evo prema podacima opštinske izborne komisije, kako je kazala predsjednica opštinske izborne komisije Ljiljana Stevanović, izlaznost do 11 sati je 16%. Mi smo evo od jutarnjih sati ovdje i ono što mogu kazati je da današnji dan u Srebrenici je potpuno drugačiji od onoga jučer. Naime, evo, ima dosta više i saobraćaja i ljudi na ulicama i ono što se može primijetiti je da je dosta vozila ovdje i sa srbijanskim tablicama. Ja ću podsjetiti da su izbori za načelnika opštine Srebrenica i za skupštinu opštine Srebrenica provode se na 28 biračkih mjesta, od toga evo 26 redovnih biračkih mjesta na području Srebrenice i 2 biračka mjesta u odsustvu u Gradačcu i na području Živinica. Tu je prisutan i mobilni COVID tim sa 3 člana, prisutno je i 30 supervizora koji evo nadgledaju sam proces. Prema trenutnim podacima evo nema nekih problema. Evo da poslušamo i šta kažu oni građani koji su izašli danas da glasaju, šta očekuju od ovih izbora. Šta očekujete od današnjih ponovljenih izbora? Pa pre svega mir, prosperitet, napredak, šta drugo? Nadam se samo da što više mladih će moći ovdje da se vrati, da ćemo stvoriti neku normalnu zajednicu gdje možemo složno, normalno živjeti. Mislim da je to suština svega na kraju. Da bude ljudski neko rješenje i da bude ljudski, da ne bude problema i gužve nikakve, da lepo živimo kao narod i kulturno. Ništa. To će odlučiti neko već. Moje samo da glasam, do viđenja. Hvala. Na 26 redovnih biračkih mjesta u Srebrenici imenovano je 108 predsjednika i članova biračkih odbora. Podsjetit ću da su imenovani novi birački odbori na ovim ponovljenim izborima. I ono što ću još kazati je da smo evo za ovo vrijeme od kada smo tu uspjeli razgovarati sa onim građanima koji nisu željeli javno da govore pred kamerama. Neki od njih kažu da žele da daju svoj glas i žele evo da svoje pravo ostvare. Drugi pak nisu optimisti da će nešto bolje se dešavati nakon ovih izbora u Srebrenici. Evo, sve je neizvjesno. Mi svakako ostajemo evo danas tu i večeras se vidimo iz Srebrenice sa novim podacima.